Stanje na frontu na uzinskom pravcu izgleda nestvarno. 93. nezavisna mehanizovana brigada Holodnjar, koja na tom pravcu broji oko 40.000 boraca i oko 17.000 pripadnika teritorijalne odbrane, opkoljeno je od strane 15.000 ruskih boraca. Helikopteri K-52 juče su odbili ogroman kontranapad ukrajinskih snaga i zadržali obruč. Iz tog razloga ukrajinska strana prinuđena je na sve načine da pokuša da spase pripadnike 93. nezavisne mehanizovane brigade koje su obučavali NATO instruktori. Nakon što su ruski diverzanti porušili mostove na toj deonici, ukrajinske snage su pokušale da izgrade nekoliko pontonskih mostova i izvrše proboj obruča, ali je svaki pokušaj spremno dočekala ruska avijacija. Također treba navesti dvoboj Bajraktara, kojih je oboreno 3 komada, i pancira S1. Da li će elitna ukrajinska brigada uspjeti da se izvuče iz obruča, pratit ćemo u narednim danima.